Veliki pozdrav poštovani gledalci uživa iz studija regionalne televizije Pirot. Vreme je za novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Ovi 1. novembar, kada je vreme u pitanju i ne liči na novembarski dan, Mikoljsko leto traje, kažu meteorolozi, do kraja ove radne nedelje. U stvari za vikend nas, bar po najavama, očekuje kiša, ali o tom potom. U svakom slučaju uživajte u vremenu, ali u narednim minutima vidjet ćete presjek svega onoga što obeležava ovaj 1. novembar u Pirotu. Danas je Pirot posjetio Nikola Bertolini, šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji, sastao se sa gradonačelnikom Pirota, obišao regionalnu deponiju, Pirotsku tvrđavu i preduzeće Bojemska Potkovica, sa gradonačelnikom Vasićem obišao i početak radova na izgradnji sajamskog prostora u Pirotu, jedan od događaja koji obeležavaju današnji dan. Pored ostalog, danas u Hronici govorimo i o početku, zvaničnom početku grejne sezone. Pored ostalog, čućete i više informacija o programu Moja prva plata. Konkurisalo je više od 17.000 mladih. Između ostalog, govorimo i o popisu stanovništva. Naime, popis je završen u Pirotu. 8.000 stanovnika je manje u odnosu na 2011. Govorit ćemo i o predstojećim izborima za savete mesnih zajednica koji su zakazani za 6. novembar. Naravno, to nije sve. Značajne teme iz obrazovanja, tačnije učešće tehničke škole u Erasmus programima. Pričamo i o kulturi. Sinoć je predstavom, odnosno monodramom Gruja, počela revija predstava malih formi i večeras jedna interesantna priča u pozorištu od 19.30. Najavit ćemo i tu predstavu, ali govorit ćemo i o biblioteci i o obogaćivanju fonda za nove naslove, sportske teme neizostavne, zaista mnogo razloga da ostanete uz nas vesti dana. Šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji Nikola Bertolini u poseti Pirotskom okrugu. Završen popis u Pirotu, 8.000 stanovnika manje u odnosu na 2011. Danas zvanično počela grejna sezona u Pirotu. Ja sam Goslan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava, ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedneta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Na početku Hronike govorimo o današnjoj poseti Nikole Bertolinija, šefa odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije Pirotu. Inače, Bertolini je u dvodnevnoj poseti Pirotskom okrugu. Danas se sastao sa gradonačelnikom Pirota, obišao regionalnu deponiju, Pirotsku tvrđavu, obišao Bojemsku Potkovicu, preduzeće u koje je Evropska unija ulagala minulih godina. Sa gradonačelnikom je obišao i početak radova na izgradnji sajamskog prostora u našem gradu. Pirot dobija sajamski prostor nadomak centra grada uz podršku Evropske unije. Prvi infrastrukturni radovi su u toku. Za to je iz programa EU Pro Plus izdvojeno oko 166.000 evra, iz budžeta Pirota oko 30.000. Kako napreduje uređenje ovog prostora, uverili su se i šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije, Nikola Bertolini, i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Ja mislim da će Pirot dobiti jedan lep sajamski prostor, gde će biti multifunkcionalni objekat, čak ćemo ga koristiti možda i za neke druge sadržaje, kao što su mali koncerti, kao što su neke edukativne stvari. Pokušat ćemo da ovde organizujemo jedan spektar događaja. Ovo je u stvari samo jedan od niza projekata koje smo sprovodili prethodnih godina i finansiran je zato što je grad izrazio želju, građani su izrazili želju da se ovaj objekat renovira, da bi se iskoristio za potrebe sajmova i kulturnih sadržaja. Vasić i Bertolini obišli su i regionalnu deponiju Pirot, gde je održan i sastanak sa direktorom Nebojšom Ivanovim. Potom je organizovan i obilazak linije za sekundarnu separaciju otpada u ovom preduzeću.
the waste management project which is projekat upravljanja otpadom, regionalni projekat koji smo posetili je izuzetno važna inovacija za celu Srbiju. I Pirot, opština Pirot može čak i da podučava druge na koji način mogu da upravljaju svojim otpadom i da vrše reciklažu. Zahvalan sam gradonačelniku i timu iz gradske uprave jer ja ovo vidim kao jako živu opštinu koja se bori za svoje sredstva i za nove projekte i troši novac evropskih poreskih obveznika na dobar način. Exactly what is bringing me here. Do sada je u Pirotu uz podršku različitih programa Evropske unije realizovano 25 infrastrukturnih, ali i projekata u drugim oblastima. Više miliona eura, ja bih rekao, da smo iz Evropske unije dobili, ako računamo i projekte koje smo sproveli sa KFE-om u oblasti toplifikacije, snabdevanja vodom, onda više desetina miliona eura i regionalnu deponiju. Ako računamo samo ove projekte koje smo direktno mi kao lokalna samouprava radili, onda negde oko 5 miliona eura i 25 projekata. Osim našeg budžeta, želimo da i novac i iz Evropske unije upotrebimo na najbolji mogući način. Dodaje da se nada nastavku saradnje sa Unijom. Primer dosadašnje saradnje je i rekonstrukcija Pirotske tvrđave, koja je realizovana preko programa prekogranične saradnje, a Momčilov grad danas je obišla i delegacija Unije. Obišli su i preduzeće Bojemska Potkovica, koje je podržano kroz program EU Pro u nabavci mašina. Bertolini je tokom posete Pirotu rekao da je pred Unijom, državom i lokalnim samoupravama izazov borbe protiv odlaska stanovništva. U nastavku u Hronike govorimo o grejnu sezoni. Zbog toplog vremena u oktobru grejna sezona je odložena i zvanično je počela danas. Radijatori korisnika usluga daljinskog grejanja su opet topli. Zbog toplog vremena grejna sezona je pomerena za 15 dana. Danas je grejna sezona zvanično počela. Direktor gradske toplane, Bratislav Ćirić, kaže da je za sada sve u redu i da u narednom periodu ne očekuje probleme sa grejanjem. U Pirotu generalno nema problema sa grejanjem, grejna sezona je počela onako kako je počela u skladu sa spoljnim temperaturama, za sada energenta ima dovoljno, odnosno snabdevanje energentom je redovno kao što je bilo do sada. Naravno svi strepimo, vidimo šta se dešava u okruženju, šta se dešava u Evropi, ali iz druge strane čujemo i najave naše države, odnosno vrha države, da mi imamo energenta dovoljno i zaista u kontaktu smo naravno i sa drugim toplanama, svi su počeli na vreme, niko za sada nema problema sa energentom, šta nas dalje očekuje, stvarno u ovom trenutku niko ne može da kaže. Ćirić ističe da će se racionalno raspolagati energentima i navodi da je grejna sezona počela u najboljem redu. Vidimo i rast cena i energenata i svih ostalih parametara koje jedna toplana, odnosno svih ostalih materijala koje jedna toplana koristi. Sve toplane su imale pred početak grejne sezone povećanje cena, imala je i toplana Pirot, doduše neko minimalno povećanje u odnosu na situaciju. I mislim da ćemo i ovu grejnu sezonu završiti onako kako su naši korisnici navikli, to je da nema nikakvih problema. Prema njegovim rečima, narednih dana u zavisnosti od spoljne temperature, toplana će prilagoditi režim grejanja stanova i poslovnog prostora. U toplani su zadovoljni kako Piroćanci izmiruju svoje obaveze. Za one koje nisu u mogućnosti odmah da plate račune, postoji mogućnost reprogramiranja duga na 6, 12 ili 24 rate. U nastavku govorimo o programu Moja prva plata, pričali smo o tome i tokom minulog perioda, međutim ovaj program se ne završava, naravno ulazi u neku novu fazu. U trećem ciklusu programa konkurisalo je više od 17.000 mladih za oko 12.000 radnih pozicija koje je ponudilo 7.500 poslodavaca, saopštila je Nacionalna služba. Od danas počinje i povezivanje sa potencijalnim poslodavcima tokom koje će kompanije selektovati najbolje kandidate. Program omogućava zapošljavanje mladih do 30 godina bez radnog iskustva sa najmanje završenom srednjom školom. U prvoj polovini novembra kandidate biraju firme iz privatnog sektora, u drugoj poslodavci iz javnog sektora. Dve nedelje posle toga biće formirane konačne liste poslodavaca i kandidata koje će biti na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs. Posle objavljivanja liste u roku od 15 dana je potpisivanje ugovora.
Ovaj program traje 9 meseci. Kandidatima sa srednjom školom nacionalna služba isplaćuje naknadu od 25.000 sa visokom stručnom spremom 30.000 dinara. Inače, program Moja prva plata realizuje se od kraja avgusta 2020. A detaljnije informacije mogu se dobiti na sajtovima nacionalne službe i na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs. Pre početka popisa 1. oktobra pričali smo o ovoj temi. Zvanično je popis završen u Srbiji, ali je rok produžen u pojedinim lokalnim samoupravama. Pirot nije među njima, međutim, prema nalogu Republičkog fonda, tačnije Republičkog zavoda za statistiku građanima Pirota, omogućeno je da ukoliko iz nekog razloga nisu popisani, to učine pozivom dežurnog kol centra pri gradskoj upravi. Kolege su ovog prepodneva razgovarale sa nadležnima iz gradske. Rok za završetak popisa stanovništva, domaćinstava i stanova istekao je juče, međutim produžen je u pojedinim lokalnim samoupravama, u većim gradovima poput Beograda, Niša, Novog Sada, Užica. Kakva je situacija u Pirotu? Čućemo u narednim minutima od Saše Jovanovića, načelnika gradske uprave Pirot i predsjednika popisne komisije. Dobro jutro. Dobro jutro i vama, dobro jutro našim gledaocima. Kako stvari stoje u Pirotu? Da li je popis završen? Mi smo, kao što znate, ovaj popis krenuli 1. oktobra, sinoć u 20 časova popis na teritoriji grada Pirota je završen. Imali smo nakon toga sastanak sa instruktorima i u Pirotu je popis stanovništva, domaćinstva i stanova završen u potpunosti. Naime, naši instruktori i popisivači obišli su 27.115 kućnih brojeva i popisali 50.047 lica, što znači da na teritoriji našeg grada, u smislu gradskog jezgra i svih sela, obzirom da smo obišli najudaljenija sela i sve zaseoke, Pirot ima ukupno 50.047 stanovnika. Kao što ste malo čas rekli, popis je zvanično po nalogu Republičkog zavoda za statistiku nastavlja narednih 7 dana u Beogradu, Nišu, Subotici, Novom Sadu, Užicu. Mi nemamo apsolutno potrebe za daljim nastavkom, međutim, po nalogu Republičkog zavoda za statistiku, na popisna komisija i gradska uprava obezbedit će u narednih 2-3 dana dežurstvo koje će trajati do 20 časova uveče. Naši sugrađani koji eventualno su možda bili odsutni ovih dana i nisu se popisali, a stigli su u Pirot, mogu da se jave na telefon 305 508 i da se popisivanje praktično tih lica završi telefonskim putem. Dakle, da se i sve to kompletira i da se završi celo procedura. Tako je, tako je. Ovom prilikom iskoristio bih jutarnji program da se zahvalim članovima popisne komisije, instruktorima i popisivačima koji su bili neposredni izvršioci na terenu i koji su odradili svoj posao odgovorno i stručno, poštujući popisnu metodologiju. S druge strane, zahvalio bih se i našim sugrađanima koji su zaista sarađivali na najbolji način sa našim popisivačima i mi možemo da zaključimo da je naše stanovništvo prepoznalo značaj popisa i da je slogan "Učestvuj u popisu, ostavi trag" u Pirotu u potpunosti uspeo. Mi smo pratili kako se odvija popis po nekim etapama i poslednjeg puta čuli smo da nije bilo nikakvih problema. Kada se sada sve sumira, je li bilo nekih problema na terenu? Znate, uvek se dese, to su sporadični slučajevi gde je dolazilo do iz raznih razloga odbijanja da se neko lice popiše. Poštovali smo proceduru Republičkog zavoda za statistiku. Nakon odlaska popisivača i neuspelog popisivanja, išao instruktor sa popisivačem, nakon toga popisna komisija i u nekom, da kažemo, kulturnom dijalogu, uglavnom 100% završavali posao na najbolji mogući način. Je li bilo nekih prekršenih kazni? Znamo da postoje kazne. Ne, na teritoriji grada Pirota mi nismo pustili ni jednu prekršenu prijavu, nije bilo potrebe za tim. Rezultate ćemo imati neke preliminarne za mesec dana sa teritorije cele Srbije, a to dobili smo neke rezultate za Pirot kada se to uporedi sa prošlim popisom. Pa znate kako, moramo da budemo otvoreni, u ostalom to su podaci koji će biti javnosti dostupni. Mi smo 2001. godine u popisu na celoj teritoriji imali 64.000 stanovnika. 2011. znači pre 11 godina, na teritoriji grada Pirota je popisano ukupno nešto više od 58.000 stanovnika. Eto, posle 11 godina mi smo 50.047 stanovnika. To će sigurno biti predmet analize mnogih, da kažem, državnih organa i organizacija, da vidimo u budućem periodu šta možemo poraditi na tome da progresija gubitka stanovništva na našim prostorima bude što manja.
Demografska slika nije jedino što dobijemo iz ovog popisa kao konačni rezultat. Dakle, tu će biti mnogo važnih podataka sumirano, analizirano i osnov za dalje neke dokumente. Tako je, za dalje analize i za dalje planove. U smislu, peto, mi ćemo u vrlo brzom periodu imati podatak koja je prosečna starost u Pirotu ili uopšte u celoj Republici Srbiji. Da li je to prosek na 43 godine ili 45 ili 39, zaista ja ne mogu sad da licitiram. Dobit ćemo podatak koliko je naših sugrađana van zemlje, na privremenom boravku u inostranstvu, da radi ili da se školuje. Dobit ćemo uopšte recimo presek stanja koliko kod nas ima radno sposobnog stanovništva, koliko penzionera. I sije se zaista drugih podataka koji su predmet analize statističara, ali kažem i drugih institucija. Još jednom ponovimo, na koji broj telefona mogu da se jave oni koji nisu iz bilo kog razloga popisani i da se završi ta procedura? Danas i sutra od 8 do 20 časova i prek sutra sugrađani mogu da se jave na broj telefona 305 508. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Takođe, hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledaoci, kakvi su podaci za Pirot. Dakle, popis u Pirotu je završen. Na teritoriji Srbije još uvek nije sve kompletirano. Ostalo je u nekim lokalnim samoupravama da se posao kompletno završi. Prema nekim podacima od 30. novembra, dakle, dan pre zvaničnog završetka popisa, u Srbiji ima 6 miliona 300.000 stanovnika. Vidjet ćemo šta će nam pokazati konačni podaci, ali kao što smo rekli, to nije samo podatak od demografije, broj stanovnika, imat ćemo i neke kvalitativne i kvantitativne podatke i u drugim oblastima. Još jedan veliki posao je i pred gradskom upravom, ali i pred samim mesnim zajednicama. Izbori za savete mesnih zajednica bit će organizovani 6. novembra. U Pirotu je sve spremno za ove izbore. Da čujemo. Gradska izborna komisija sprovela je u predviđenom roku i prema datim uputstvima sve izborne radnje predviđene za organizovanje glasanja za izbore za savete mesnih zajednica. Definisan konačan broj birača u mesnim zajednicama, a to je 45.927 birača, a zatim formirani su birački odbori, utvrđena biračka mesta, a od juče i danas se po mesnim zajednicama ističu obaveštenja o vremenu održavanja izbora za savete mesnih zajednica, broju i adresi biračkog mesta i definisana su takođe i biračka mesta. Glasaće se na 65 biračkih mesta 6. novembra od 7 do 20 sati. Građani ne dobijaju pozive na kućnu adresu, već su sve informacije navedene na istaknutim obaveštenjima. Novina ove godine je da je kandidovano više žena, jer je uvedena pravna obaveza da na listama bude 30% manje zastupljenog pola. Iz gradske uprave pozivaju građane da izađu na izbore. Građani će sada birati, zavisno od broja birača u mesnim zajednicama, 3 člana saveta ili 5 ili 7. Sve zavisi od broja, znači, birača. Kada se oni imaju liste, imaju svog nosioca liste, međutim, kada se izabere savet mesne zajednice, kada građani budu glasali, onda će oni, sam savet, bira svog predsednika saveta. Nama je potrebno oživljavanje mesnih zajednica, to je prosto potreba i mnogo veća efikasnost tih mesnih zajednica. Saveti posle sprovedenih izbora imaju obavezu da definišu program rada sa finansijskim programima i planovima. Značajno je da se građani izjasne na ovim izborima jer mesne zajednice imaju važnu ulogu, utiču na oblikovanje javnih politika, ukazuju na specifične interese i potrebe zajednica i utiču na donošenje odluka na lokalnom nivou. Na konferenciji za medije Milena Dimitrijević je u ime Srpske napredne stranke pozvala građane da na izborima za savete mesnih zajednica glasaju za listu ove političke opcije. Opštinski odbor Srpske napredne stranke je podržao listu broj 1 na biračkim mestima. Pozivam građane mesnih zajednica da nas podrže, da podrže našu listu, jer se tu nalaze pojedinci koji su aktivni, znači kandidati na listi, koji su aktivni, koji imaju inicijativu i koji će na taj način motivisati i ostale građane da učestvuju u radu. Ono što me posebno raduje to je da na listama broj 1 ima mnogo više žena nego što nas izmena odluke
o procentu, odnosno o zastupljenosti manje zastupljenog pola, to je žena, to je 30%, ima mnogo više. A iz gradske uprave Pirot pozivaju građane da dostave predloge za dodelu javnih priznanja i nagrada grada Pirota za 2022. I ove godine dodeljuju se priznanja, zvanje počasni i zaslužni građanin Pirota, nagrada 28. decembar i posebno priznanje 28. decembar. Predlozi u pisanoj formi upućuju se komisiji za dodelu nagrada, najkasnije do 1. decembra u gradskoj upravi Pirot. Obrazac predloga može se preuzeti na internet stranici www.pirot.rs ili u uslužnom centru gradske uprave, a sve informacije mogu se dobiti i na broj telefona 305 503. U nastavku govorimo o obrazovanju, pričamo o tehničkoj školi koja je uveliko u Erasmus programu. Naime, deca pored toga što stiču teorijska znanja, stiču i praktična znanja na različite načine, praksom kod kompanija, ali i kroz stručna i studijska putovanja. Evo detalje. Uz teorijsku i praktičnu nastavu u školi, kroz Erasmus Plus projekte, đaci tehničke škole nova znanja stiču i u inostranstvu. Učenici su imali priliku da na Kritu vide kako funkcionišu industrijske mreže. Obuku su imali i u edukativnom centru Oliklo Rossi. Tamo smo možda 2-3 dana imali neku praktičnu obuku u vezi mreža. Zatim smo posjetili kompaniju koja se bavi proizvodnjom proizvoda od aluminijuma i videli kako to znanje koje smo stekli u edukativnom centru primenjujemo u praksi. Također smo videli i gradsku mrežu. Bili smo na ostrvu Spinalonga, obišli smo palatu u Knossosu, arheološki muzej. Upoznali smo se sa njihovom kulturom, njihovim načinom života, njihovom istorijom također. Kroz ovaj projekat svoja znanja obogatili su đaci IT i smera tehničar mehatronike. To je neprocenjivo iskustvo, najpre zato što smo spojili dva smera različita, sedmoro iz mehatronike i sedmoro iz IT, su na tom projektu koji obuhvata neka zajedničke tehnologije, to su industrijske mreže. Drugi cilj je takođe bio unapređenje jezičkih kompetencija, stručnog engleskog jezika i govornog u opštem životu. I treći je bio kulturološki. Nova mobilnost đaka već naredne godine u aprilu. Novim projektom u sklopu Erasmus programa predviđena je studijska poseta Leipzigu. Tamo će boraviti 18 đaka i 3 profesora. Tema tog projekta biće 3D štampa, tako da će to biti takođe jedan izuzetan projekat i za učenike i za profesore, gde će se edukovati na najbolji mogući način. Edukacija za profesore biće organizovana u Italiji. 6 nastavnika ići u Genovu da stiču određene edukacije, određenu obuku i nakon toga kolege iz Genove će doći u Pirot. Škola je i deo projekta Zelena ekonomija koji se realizuje u saradnji sa partnerima iz Grčke, Privrednom komorom Srbije i Okružnom privrednom komorom. Realizaciju i ovog Erasmus projekta Dimitrijević očekuje tokom ove školske godine. A osnovna škola Vuk Karadžić obeležava 207 godina postojanja i rada. Tim povodom su predviđene brojne aktivnosti, one traju i trajeće do kraja ove radne nedelje. U četvrtak je prodajna izložba učeničkih radova Vukolen do 17 sati. U petak u 11 sati je dodela nagrade i priznanja učenicima koji su bili najuspešniji u izradi likovnih i literarnih radova i koji su bili uspješni na sportskim takmičenjima. Istog dana u 18 časova je akademija pod nazivom Od sabora do sajbera, 3 veka učenja i znanja, koju su pripremili đaci i nastavnici ove škole. Akademija će biti održana u sali Doma kulture. Ovu nedelju obeležit će brojne kulturne dešavanja, pričamo o pozorištu, sinoć je monodramom Gruja zvanično počela i revija predstava malih formi. U Pirotu ona će trajati do četvrtka da vidimo kako je bilo sinoć u pozorištu. Revija malih formi je otvorena monodramom Gruja u kojoj igra Dragan Boža Marjanović. Ovo je inače njegova 14. monodrama, a sinoć je premijerno izvedena pred pirotskom publikom. Gruja ipak specifičan lik, vrlo, s jedne strane, a sa druge strane
možda je i sličnost dotle u smislu jednog odnosa prema porodici, prema ženi i tako dalje, jer kako god on pričao u predstavi, ipak se vidi da on drži do te svoje bolje polovine, da tako kažem, i da mu je jako stalo i da je, mislim, kruna večerašnje predstave, ako čovek može da izvuče nekakvu jednu rečenicu i liniju, recimo, večerašnje predstave, to može da bude rečenica da je naš život takav da prosto kad počneš lepo da živiš, onda iznenadi neplanirano umreš. Glavna tema monodrame je iznenadna smrt glavnog junaka Gruje sa totalnim neočekivanim obrtom na kraju predstave, koja je veoma iznenadjela publiku. Živi bez para, što u stvari pokazuje, lepo ste to primetili, što pokazuje da apsolutno sama činjenica da je čovek živ je dovoljno samo po sebi i negde nas podsjeća u stvari da mi svakoga jutra treba da se zahvalimo što možemo da otvorimo oči i da uživamo u tom danu koje je pred nama, odnosno da smo živi. Neka to bude za početak sasvim dovoljno. Sve ostalo je nadogradnje. Piroćanci su uživali u ovoj predstavi, što pokazuje reakcija publike. Večeras Piroćance očekuje komad Ubi me kurije oko. U ovoj predstavi igraju Srđan Ivanović, Milan Kalinić i Vesna Stanković. Jedno kratko podsjećanje pre naredne priče da je i večeras jedna sjajna predstava na repertuaru Ubi me kurije oko. Ukoliko možete da dođete do karata koje su unapred da rasprodate. Eto prilike da uživate u pozorištu. Još jedno podsjećanje da se naše Narodno pozorište uveliko priprema za novu premijeru. Premijera koja će u stvari i otvoriti novu pozorišnu sezonu. Izvanredna predstava po sjajnom tekstu Barbelo, ali o tom potom. U nastavku pričamo o Narodnoj biblioteci koja je bogatija za nove naslove. U stvari predstavnici biblioteke su minulih dana i bili na 65. Međunarodnom beogradskom sajmu knjiga gde su nabavljali i nove naslove. Još jednom podsjećanje da fond biblioteke se ne uvećava samo kupovinom, već i kroz otkup Ministarstva kulture. Međunarodni Beogradski sajam knjiga okupio je ponovo u prestonici posle dve godine pauze izdavače, književnike, bibliotekare i ljubitelje pisane reči. Za predstavnike Narodne biblioteke Pirot to nije bila prilika samo za susrete i dogovore o saradnji sa izdavačima i autorima. Učestvovali su i u stručnim forumima, a ono što najviše raduje korisnike je obogaćivanje fonda biblioteke. Kupljeno je između 400 i 500 novih naslova. Sajam je bio prilika, kao i ranijih godina, da knjige kupujemo sa popustima koji su se kretali od 20 pa čak do 70%, što smo mi gledali da maksimalno iskoristimo. Negde na raspolaganju smo imali blizu 300.000 dinara za posebno odeljenje za decu i mlade, za naučno i odeljenje za odrasle korisnike, te verujem da smo za taj iznos uspeli da nabavimo sve nove naslove koji su se međuvremeno pojavili, ali i neke aktuelne koje smo imali u manjem broju primjeraka. Knjige očekujemo da počnu da stižu ovih dana. Završit će, nadamo se, vrlo brzo na obradi i na policama biblioteke. Nove knjige naći će se na novim policama biblioteke. Pirotska biblioteka nastoji da realizuje plan i program ustanove, iako su zbog rekonstrukcije zgrade Doma vojske pojedina odeljenja i uprava preseljeni u čitaonicu biblioteke i na zatvoreni bazen. U ovoj godini smo napravili nove police u vrednosti od 250.000 sredstvima osnivača koje su svoje mesto našle na naučnom odeljenju, tako da problem smeštaja knjiga još uvijek ne postoji. Jeste prostor skučen, ali za sad sve aktivnosti se redovno odvijaju. Doduše programe smo tokom ove godine od juna meseca, kako je biblioteka preseljena i izmeštena iz Doma vojske, organizovali u galeriji. Fond Pirotske biblioteke uvećava se i kroz godišnji otkup Ministarstva kulture. Očekuje se isporuka knjiga u ukupnoj vrednosti od 380.000 dinara. Ukoliko ste ljubitelji slikarstva, informacija koja će biti od velikog značaja, naravno pomno pratimo sve ono što radi Galerija Čedomir Krstić. Nova postavka je u pripremi, već u petak otvaranje nove izložbe. Reč je o godišnjoj izložbi Udruženja likovnih umetnika Pirgos Art. Otvaranje je, kao što sam napomenula, u petak u galeriji od 19 sati, a od trenutka otvaranja postavka će biti dostupna javnosti jedno 15 dana.
I danas ne izostaju sportske informacije. Futsal klub Pirgos i Zufo iz Bujanovca odigrali su sinoć u hali K izuzetno uzbudljivu utakmicu sa mnogo preokreta, koja je na kraju završena nerešenim rezultatom 6-6. Gosti 11 sekundi pre kraja nisu iskoristili penal za pobedu. Golove za naš tim postigli su Nemanja Nikolić 4, Nikola Vasić i Bojan Kostić. Posle četvrtog kola Pirgos ima 5 bodova, a narednog vikenda igra u Kuršumliji sa ekipom Bele Crkve. A posle sjajnog starta u prvenstvu druge lige, gde su vezali 4 pobjede, košarkaši Pirota u Kupu Srbije dočekaju prvoligaša, ekipu Zdravlje iz Leskovca. Susret se igra sutra u hali K i počinje u 17.30. Mi imamo ozbiljan raspored, jer naredne nedelje igramo u nedelju protiv Beka u Beogradu, pa u petak idemo ponovo u Surdulicu u ligaške utakmice. Utakmica u sredu posle ovakve nam je jako konkretno bitna za naš program, jer ekipa Zdravlje je bolje od nas, rang je više, normalno morat će to da pokažu ovde na parketu, mi ćemo dati sve od sebe i onda dalje idemo na ova dva gostovanja gde nam pobjeda puno toga donosi. I za sam kraj hronike, jedna informacija koja je vezana za školski sport. Gradsko takmičenje u stonom tenisu za osnovci i srednjoškolce biće održano 7. novembra u sali tehničke škole. Početak takmičenja je za osnovne škole u 10 sati, za srednjoškolce u 11 sati. Kao što rekoh, ovom informacijom i završavamo današnje izdanje hronike. Zaista negde polako i probijamo termin, zaista mnogo vesti, mnogo interesantnih dešavanja u Pirotu ovog 1. novembra. Ukoliko imate karte, pravac pozorište, revija traje, naravno mi smo tu da to beležimo. Izveštaj sa večerašnje predstave gledat ćete već sutra u našim informativnim emisijama i naravno vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Doviđenja.